بسم الله الحمد لله عدد علم الله ومداد كلمات الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربي يسر ولا تعسر ربي تنبيل خير آمين يا خير الناصرين جماعة المسلمين السلام عليكم مرحبا يا أكشن خير الله دبرو دوشلي أودي والله وكوتشو Ovdje, evo, prije 3,5 godine, kako reče Hafiz Efendija, sam se sjećao da malo imao uzbrdo gdje smo se parkirali i znam šta sam vajzu, zato što ovaj naš kamerman je prenosio to i bilo je dosta, možda 60.000 pregleda onoj tematici kad je sunnet požuriti. Eto, toga se sjećam i sam na YouTube gledao. Tako da mene ovaj naš Jasmin, Hadži Jasmin, ovdje smo godine bili zajedno na Hadžu, on radi za Hajr, veliki Hajr, da promoviše ovo u virtualnu opciju da gledaju oni od Australije do Amerike. Pa eto, hvala Allahu kad nas je počastio da imamo ljude koji to rade na putu Hajra. I vas ovdje kao džemat i džematski odbor sa Hafiz Efendijom i sa mojim kolegom, školskim kolegom Refik Efendijom, koji evo i dozvoljava da sam ja često na ovom terenu Srebrenika Međlisa i naše kolege evo iz Gradačca, koje ja cijenim, koji mene cijene isto Hafiz Efendija Mehić Kemal i moj korepetitor, da evo kažem iz medrese Mustafa Efendija Tokića. Znate šta je korepetitor? Korepetirati znači nešto ponavljati. To se zove na arapski muzakera, ponavljati. Pa su u medresi zajedno u razredu ponavlja. Svi zajedno uči. Nema samom, ja sam mislio usubit će se učit, pa kad sam ja vidio da je sve kakva vojska, to je strožije od vojske biti u medresi. Od 6 sati zajtra kad zvono, pa sve do naveće je zvono. Sve se zna kad je koji namaz, ručak, korepeticija, učenje zajedno, a na korepeticiji bude neko stariji od kolega koji prati kako se dešava da ne bi se galamilo, da se uči. Pa eto, Mustafa Efendija je bio jedan od mojih korepetitora. Ovdje smo večeras u znakove tribine. Normalno, mora neko biti uzrok ili žrtva da bi ja negdje pričao. Kao što i ja kad nešto organizujem, moram ja biti žrtva da bi se narod okupio, a blago onome koji je organizator Hajra, a nije zla. Ali ima neko koji zlo organizuje. Pa ima sve grijehe oni koji dođu. A nijutkog ne oduzima. Svak svoj grijeh sa sobom nosi. A on ima sve grijehe. Zamisli kad ti budeš uzrok jednog derneka gdje će ljudi pit, nećeš ti njihove grijehe uzeti, ali ćeš imati sve njihove grijehe, on će za sebe pogriješiti. Ali si ti bio uzrok što su oni došli baš tu da griješi. Pa gledajte da ne budete uzrok zla, da budete uzrok dobra. A vjernik je, baš večerašnja tema je to da je vjernik poput pčeli, kako na pejgamber obavještava, on je pčela, nije osa, nije muha. Iako i osa sisa sa sličnih cvjetova, samo pčela daje med, ono što je lijek svim ljudima. Jer je Allah rekao da je med fihi šifaun linnas. Med je lijek nemuslimanima, nevjernicima, svim ljudima. A šta se hoće reći kroz hadis da je vjernika kao pčela? Vjernik je koristan i kafirima. Od vjernika i kafirima imaju fajdu. Jer on nikom ne škodi. On ne mere biti terorista. On ne mere biti štetan faktor. Jer on ne smije sebi štetiti, ne smije ni drugima. Eto, to je vjernik. On je pčela, a pčela je korisna svakome. Pa budite samo pčele. Zato sam na Jaci učio baš ciljan ove ajete. Koliko Allah dadne, kud me odnese, šta ću ja kazat, ne znam nija. Ja sam nešto zapisao, ali ne mora sve biti što sam ja zapisao. Nek nešto se rekne i što nisam mislio. Što Allah dadne da vi zaslužite da se kaže. Ja sam danas samo malo na džumi načeo, rekao, eto večera sam najavio, sam na svojoj džumi, idem, rekao, u Srebrenik dole, pa govorit ću malo šire o ovoj temi, kakav treba biti vjernik, je li on, kako Hafiz naslovio, prosječan, je li polovičan, ko je u stvari vjernik, šta je vjernik, ima sura u Kur'anu se zove gafir ili mu'min, Allah sebe naziva el mu'minu, muhejminu, tamo kad se naučio na mašeretu, vjernik, i sura čitava ima o vjernicima, ima i sura kjafirun, kjafiri, kontra ili prikriveno vjerovanje. Mogli bi nekad reći da je kjafir suprotnost vjerniku, ali neko bi rekao kjafir je prikriveni, da kažem, vjernik. Laži, on sam skriva vjeru u sebi, jer je sa sobom donio. Kako ćeš ti, sad Isup rekao da nemaš želdaca ili bubrega, imaš ti ili da nemaš srca, imaš, samo kriješ, i zato je kefere znači nešto prikriti. I mi kada Allaha molimo da kefir anna sejatna, prikriji naša loša djela. Pa tako da zvanično znate da je kjafir prikriveni
Skriveni vjernik, on neće da vjeruje. Vjeruje, ali neće da vjeruje. Laže, jeste razumeli? Zato će u džehennemu tražiti i priznavati. Rabana absarna, wasamijana, ferđijana. Reći, evo sad mi vidimo, sad znamo, sad se saslušamo, pokoravamo se, vrati nas nazad. Oni će priznati Allaha, neće u džehennemu niko biti nevjernik. Jer će svi Allaha dozivati i tražit će i presudu i tražit će da se nazad vrati. Sad kaže, evo sad ćemo slušati. Što će priznati? Pa zato što su već priznali u ezelu. Jer su sve duše priznali Allaha u ezelu. I niko neće s ovog svijeta otići kad bude umiro da neće Boga priznati. Najveći silnik je priznao kad je se pošao tušiti faraon. Sam nije rekao o Allahu pomozi, nego enkiznija Musa, o Musa pomozi mi. Pa je rekao da vjeruje Musa ovog Boga, nije opet Allaha dozvu, nije mu se dalo. Ali je priznao kad je se pošao tušiti. I svi nevjernici kad umiru, kad budu vidjeli kud idu, kad im Azrael dođe, tada priznal, tada ne važi. Vole se ti teubetu. Nema tada taube. Liledine, ja melune sejijat, koji čitav život radi loše djela. Hata ida hadar ahadahumul maut. Kada mu smrt dođe, kale inni tubtul ane. Tada rekne, ja se sad kajim. E nema, ne važi. Važi teuba sve dok duša u grlo ne dođe. Ali tada ne važi. I kad bi kjafiri koji su pomrli, ponovo na dunjaluk došli, oni bi opet rekli, jer ima tamo pitanje, zašto će kjafiri vječno biti u džehennemu, ako su sam 60 godina bili kjafiri, a tamo vječno se kažnjavaju. Zato što bi oni, kad bi se ponovo proživili, opet bili kjafiri. Oni bi vječno bili kjafiri. Jeste razumeli? I zato će vječno biti u džehennemu kjafiri. Samo će oni biti halidine fiha ebeda, zauvijek i vječno. Ebedu ebeda, jeste čuli ebeda? Zauvijek. A halidine vječno. On bi opet rekli, nećemo mi biti proživljeni. Opet bi rekli, nama je se to pričinilo. I kad bi oživili, oni bi opet postali kjafiri. Ne bi vjerovali ni da su umrli, nego bi rekli, nama se pričinilo. Eto, zato je vjera nešto čudno. Zato kad se kaže vjernik, znači on nešto vjeruje što ne vidi. A ono što vidiš, ne trebaš vjerovati, to vidiš. I to je čudna stvar. Kad ti vjeruješ, kako ćeš dokazati? Možeš ti dokazati da si vjernik? Kome? Isto kad sanjaš, kada ja sanju, pa hajde, gdje su ti svjedoci? Ko je vidio šta si ti sanju? Jedino što je, danas sam ispričao na džumi, kad vjernik ima neki nur božanski, mora da sazna šta si sanju. Ili da te sretni u putu da ti rekne šta misliš. A kako ne znam ni ja. To vjernici osjećaju. Vjernik ima rezon poseban, jer on vjeruje i ono što ne vidi. A to jeste vjera. Gdje razum staje, vjera nastaje. Jeste razumeli? Gdje razum stani, tu tek vjera nastaje. E zato kjafir hoće sve da vidi, a ne vidi ništa od onoga šta postoje, a ne vidi se. Ne daj Bože da sad vidimo šta u zraku ima. Kaže, nema četiri prsta na nebesima, šupljeg prostora, sve je popunjeno Allahovom vojskom. Mi kad bi vidjeli šta ima sad u zraku, mi bi se izludili. Pa da vidiš u vodi šta u vodi sve ima. Meni prije 2-3 godine jedan došao da mi proda jedan prečišćivač 3-4 hiljade maraka, možeš golfa kupiti dobrog, za taj prečišćivač u sudopiru. Pa šta je, rekao, pojenta u tome kada je pročišćava vodu? Da vidi kada je kakvu vodu piješ. I on stavi svoje nesprave, a ima on svoju pročišćenu vodu sa tom spravom. Ko zbiljana voda mene požuti, zamuti se voda. Kare, vidi, ne, stvarno ne bi imao sada apetita, ma prljava voda, kare, vidi šta pijete. Dobro, rekao, pravo se, neko treba nekad malo što i prljavo, neko možda treba, kad isisi sve iz one vode, nema, samo H2 ostane, nema nikakvih drugih substanci. Isto iz ovog mlinka tetor pakovanog, u njemu nema ništa. To je mrtvo, ubijeno sve, isto kad hranu pogrijavaš, kad je mrzneš pa je pogrijavaš, ubiješ sve u nju ili u tabletama piješ vitamine, mrtve vitamine, nema živi. Ja mu donese, rekao, der, ti si tek počeo raditi, de vidi, rekao, šta će biti sa zemzemom i moja zemzema vode. Stavio ono one sve šipke, nije požutio. Zemzem je samo malo poplavio i ljepota ga gleda. Rekao, vidi, de, pitajte svoje iz Amerike što radi za njih, što zemzem nije požutio. Možda kažem da je zemzem dženevska voda. Allah nas počastio sa zemzemom. I
ovo kad kafiri kažu, ko će naše kosti, kaže, oživiti, ovo sam sinoć isto spomenuo, samo da vam kažem. Kalu aida kuna idame, varu fatene, a inna leme abutun. Najviše spominju kosti, ne meso, nešto im kosti, čudnije, znaš, inače to duže traje, ne mere strunu zadugo. Pa spominju kako će kosti mrtve da se ponovo, kaže, ožive. Allah prvo spominje, kad spominje stvaranje čovjeka, prvo spominje nutfu, spominje spermu, pa onda aleka, ono što se zakači u maternici. I ono kad se zakači, uđe u maternicu i ona se zatvori i nema više. Kad bi bilo milion još spermatozoida, ne mere više ući. Taj jedan se zakači. To je ono što Bog stvara unutra. A onda spominje izam, pa onda lahm, onda kosti, pa onda obavija meso oko kostiju. I kaže meni doktor, skoro moj jedan prijatelj, doktor, uho, grlo, nos, to se kaže otorinolaringologija, jel? Sjećate se tako? Šta se kaže u organizmu najviše regeneriši? Šta se najviše obnavlja? Recimo, koža, bih rekao, jetra, stalno se to obnavlja. Procesi se dešavaju. Vekulle jeumen huve fi še'en. Allah stalno stvara. Stalno se pokreće. Nema ništa da miruje. I zrak se kreće. Naša krv, voda. Stalno rađa, umire. Sve je u procesu. Allah stalno stvara. I kaže, kosti se najviše obnavljaju. Kosti. Čitav život. I kad kosti su u redu, onda će biti u redu od prilike, to je kičma, to je stub, to te nosi. I zato je vrlo važno gledati šta jedeš, kako ćeš, zato nas Pengamber uči kako ćemo hranu jesti. Šta je korisno, nije važno koliko pojedeš. Ti sad uzmi lošeg uglja. Ja sam imao jedno vrijeme loša drva, ono, kisala, znate šta su ono, crvena. Ja naložim petero, šestero, ali samo ono tinja, nema one da zažari. Nisam se nikad ogrio cijelu zimu sa tim drvima. A kad jedno drvo koje ima energiju, ono zagrije čitav šporet. Kad ti pojedeš frišku hranu, imaš fajde više nego vam kilo hrane, mrtve hrane. Pa je vrlo važno, kako nas Pengamber uči da jedemo, nije važno koliko ćeš pojesti, nego kakvu ćeš hranu pojesti. Ovo, zbog toga što nas Pengamber uči da vjernicima, recimo, ne treba ured puno ni doktor, a sahabima nije trebao doktor. Jer jedan kaže, evo 40 godina, ja se nisam nikad najio. Kaže, što će mi doktor? Jer mi previše jedemo, nemamo mjeri. Pa Pengamber je preselio, nisam nikad naju. Preselio. Ali ovo nije možda tema o vjerniku. Govorimo, mogli bi sad pričati, ko je sad vjernik da se vratim na temu, da ne odskačem puno i ne moram 100% se držati. Nije to baš ono naređeno, striktno, ko na ispitu kad polažeš. Pa da vidimo, jel mora li vjernik biti prosječan, polovičan, kakav je vjernik? Onaj ko vjeruje, on baš vjeruje. A to što je u njega ušlo, to što vjeruje, ne može nikom je pokazati. Samo Allah zna. Čak je Isa ali sam rekao, ta'lemu ma fi nefsi. Ja rabi, ti znaš šta je u meni. Vela alemu ma fi nefsi, ja ne znam šta je u tebi. Inneke ente allamul gujub, ti poznaješ nevidljive stvari. Allah poznaje to nevidljivo. I ovo da se vratim, što sam ti reći za ovo kako, za sanjanje. Što se vratim, vratim, što se ne vratim, ne moram se ni vratiti. Ovo, kako mi sad možemo nešto saznati i sad govoriš ono što... Čak za sebe ne mereš reći da si vjernik bez inšala. Kad te neko pitao, jesi li vjernik? Trebaš reći inšala. Ako Bog da, jesam. Ali inšala. A jesi li musliman? Moraš komutno kazati da si musliman. Znate ko je musliman? Koga vidiš da ide u džamiju? Jer eslame i uslamu znači predati se. Onaj ko se preda, evo ovo je preda. Ja kad djeco objašnjam, rekao, djeco, ruke u vis, predajte se. Evo, predaj, kad dokaz digovamo, predaj se, nije važno dokaz se predao. Jesu da ušio se do ovdje, ruka uvis. Jeste razumeli? To je predaja, ovo je musliman. E sad je problem, što si se predao? E to se može sad raspravljati, radi koga si se predao? Kad je Omer jednog natirao da klanja polako, on brzo klanju, kaže, ne valja, ponovo, pa drugi put, pa treći put, tek četvrti put klanju polako. Kaže, vidiš li da tako je bolje kad je pravo klanju? Kaže, Omere, je svako bolje. Ovo je zbog tebe ostra, od tebe. Ono je prvo bilo u ime Boga. Kaže, ovo je... On je se predu, ali kad mu je Omer naredio. E sada to što ste vi večeras došli u džamiju, mi se možemo Bogom zakljeti da se svi muslimani. A ko je vjernik, to Allah zna. I ko je došao, radi čega je došao, otkud ja to znam, pošto nije moj ni da ispitivam. Vidit ćemo na sudnjem danu zbog čega je ko šta radio, jeste skontali ovo sad. Nemojte nikad govoriti, kaže, nema on njegovog hađa ništa. Pa ko si ti da ti kažeš da nema ništa?
Mene jedan tako nahađao sud, ja sam pričao tamo gradačicu. Upita ga ja koliko me žena mlađa od njega. Kaže, Hafiza, džaba si nahađ došao. I gotovo. I neko kaže, kak, pusti lopo, kaže, džaba, nema njegovog hađa ništa. Kakav on lopo ide u džami i tako dalje. Ili kaže, kakvi lopo ide u džami, meni se i ne ide. On ne bi išao u džami kad bi sve vlije išle. Njemu je mrsko klanjati. Znači, musliman je onaj koji se pokorio. Evo, ovo je to. I sad je samo do nas da vidimo što smo se pokorili. Zbog čega smo se pokorili? Jer ono, kad su beduini došli, rekli, amena, mi vjerujemo. Allah im kaže, kulem tu'minu, ne govorite da vjerujete. Valakin kulu eslemna, reste, vi ste se predali. Vi ste se predali, to reste. Jer nije još iman ušao u vaša kare srca. E to, kad uđe iman, kako je ušao, to sam Allah zna. Kad uđe vjera, kad neko tobe dođe, on skroz drugi čovjek postao. Nije ni naoknanog čovjeka. Ali opet, ako se budete pokoravali, va in tuti ulla va rasulahu, la jalitku mine amalikum šeja, nećete ništa izgubiti od onog što ste se pokorili. Kao kad žena čovjeka posluša, nek je ishujum, imat će nagradu jer je poslušala. Jeste razumeli? Ako je sa ljubavlju, onda će još više zaraditi i bit će približena čovjeku. E zato je jacija, moraš klanjati i kad ti je mrsko. A na fila, kad klanjaš na filu, e to je onda od tebe. Jeste razumeli? Jaciju je Bog naredio i to nema, hoćeš, nećeš. Nek ti je mrsko, diš se. Pa teško, na sabah usta. Pa jest, ali imat ćeš nagradu što su ustu. Pa nisi ti to zdraga srca uradio. Malo je oni što klanjaju zdraga srca, jel da je? Kad bi sad bilo rečeno, eto, ko hoće, nek ne mora klanjati. Vidjeli bi koliko bi klanjao. I ovako ne klanjaju, što je naređeno, što bi rekla, to ne mora. Vidio bi uvijek što su do sad klanjali, koliko bi odustalo. Pa malo bi onda bilo ljudi što klanjaju, što hoće, što vole da klanjaju. I zato ćemo imati nagradu što smo se pokorili. Ali ko to radi iz ljubavi, onda se Allahu tada približi. Znači, ko hoće da se Allahu približi, onda su to na file. Na fila je znak približavanja. Radiš, a ne moraš. U stvari, to je hedija Bogu. Ko hoće da Allaha počasti, da Allahu hediju pošalje, ne klanja na filu. To je ono što ne moraš, a hoćeš. Eto, to je znak neke tvoje ljubavi, tvoje dobrovoljnosti. Iako si ovo dobrovoljno predaješ, ali ipak jacija se naređuje. Pa je ovo ljepota ono da znaš da se predao i da se sam svezu. Rekao, djeco, bez policije se vežeš. Kaže, di se svezu, još je na stomaku, govorimo, svež se ti hoćeš, taj ban, nek si svezan. Ste razumeli? Vrlo je važno da ti se svezu. Pa se onda pokvoriš, sagmeš se, pa na seždu. E to je veličina namaza, to je veličina pokornosti. To je musliman. E sad je teško reći ko je vjernik. Kaže Resul alejhi selam, kad bi u jednom predaji, u jednom selu, sam kad bi bio jedan vjernik, svi have Allah sačuvao okolo, samo zbog jednog. A vema amna mehu ila kalil. I sa Nuhom je bilo malo onih koji su vjerovali. I vjernika je uvijek bilo malo. Kad je Hasana Basira pitali za ajet, vali Allah ila izzetu, vali Resuli, vali mu'minin. Sva veličina pripada Bogu, pejgamberu i vjernicima. Izzet, ponos. Na Allahu dafi ane ledine amenu. Ili vallahu velijul mu'minin. Vakadalka alina hakun, vakadalka alina hakan nunđil mu'minin. Allah kaže, ili nasrul mu'minin. Allahu je, kaže, dužnost da pomogne vjernika, da spasi vjernika. On je zaštitnik vjernika. On je štiti od nevjernika. Pa kaže, kako ovo vjerni musmani poniženi? Allah kaže, štiti vjernike. Pa kaže, basi, pa istina je to što Allah rekao. Pa šta je kaj problem? Pa problem je, di su vjernici? Nije problem što Allah rekao. Problem je, ima li vjernika? Jeste sad razumeli? Ovdje je problem da ti sebe upitaš, ja rabi, da li sam ja vjernik? Da li ja vjerujem, ne u tebe, nego da li vjeruješ Bogu? Da li si siguran? Emene i otminu znači biti siguran u to što vjeruješ. Da nemaš sumnje. Što je rekao Hazreti Omer, meni kad bi Allah otkrio i kabur i ahiret, ja ništa ne bi veći, jači bio muslima, vjernik. Toliko je vjerovao da postoji budući svijet. A mi kad bi bili ubijeđeni u to, ne mereš ti onda bi svakakav. Ne mere vjernik lagati, ne mere. Mora musliman. Musliman mora biti munafik. Dolazili, klanjali su za pejgamber munafici. E to je to što ti sad kad vidiš nekoga u džami, otkud ti znaš što on došao? Znači, moraš se i lažno pokoriti. Ali onaj ko je vjernik, on zna zbog čega to radi. On je siguran u onaj posao. I on ga radi radi Allaha. I ne mere, znači vjernik biti to, jer samo munafik mora lagati. On mora biti, onaj musliman mora biti munafik, tako da kažem. Mora se u svašta pretvarati. Mora i krasti.
Za vjernika je to teže, jer kaže, vjernik, on želi, on je ta pčela, on je ta ljepota. I njemu onda Allah otkriva ljepote, drugačije on gleda. On kad gleda, njemu Allah piše ibadet, jer on zna šta gleda. I on kad sluša ibadeti, on kad jede ibadeti, on kad spava i kad legne pa čeka sabah, Allah mu svu noć piše kao da ibadeti. Jer je odlučio da će na sabah ustati. Ne ono, ako budem horan, ustat ću na sabah. Ne ješ otići na sabah. Ali ako čvrsto odlučiš, ti ješ sigurno ustati na sabah. I ono kad kažeš, hajde žena, sutra ćemo postiti, ali to ako budemo horni, možemo i ne postiti na filu. Nećeš postiti, jer nisi odlučio. E to kad ti odlučiš, to je ta vjera u tebi. To je to onaj kad je došao da posiće drvo u ime Boga. Došao kao vjernik i našao šejtana na ljudskom liku. Šta je kare? Dosta je više ovog drveta. Ja ću ovo posjeći da više ljudi ovo ne obožavaju. Koji danas to kucaju u drvo. Kare, ne bilo uroka pa kucaju u drvo, jel tako? Ili od ozgo ili od ozdo? Kaže, ne znam s koje strane kucnuti. Ovako ili od ozdo? I kare šejtan njemu, neš ti to posjeći. Kore, hoću, nećeš. I on njega podnoge. Vidiš da hoću. Savlada ga. Bio jak. A što je bio jak? Zato što je došao kao vjernik. I onda njega šetan od ozdo moli. Sad je ovo varka. Kaže, vjernika ne mere dva puta zmija uvesti iz iste rupi. Moja muslimana 10 puta. Nas 10 puta ujeda. Jeste razumeli? Ovi genocidi. Ali vjernika ne mere dva puta. Jednom kad te ujede, nema više. Ali mi smo naivni, jer nismo dobro uvjeri. Kaže, nemoj šetan, haj ti kući, dobit ćeš na dukat pod jasakom, pa bolje da dijeliš nego ovo drvo da posjećeš. Dobivat ćeš svaku noć dukat. I on skontao, pa već aj fajda, hajda da dijeli dukate. Kad je došao zbilja, našao dukat. Njemu je šetan pričinio da ima dukat. Druge noći nema, treće nema, kare, neješ me varat. I on onako s hujom i gore, ponovo drveto. Šta je, kare, sad ću ga posjeć, neješ me, nema varanja. Kaže, nećeš, hoću, da njega obori koji prvi put, a njega sad šetan obori. Kaže, ljudino, sad sam ja jači. Prošli put si došao u ime Boga, kao vjernik, pa sam ti mene oborio. Sad si došao zbog dukata. Nema dukata. Sad sam ja jači. Jeste razumeli? Nama treba ta snaga vjeri. Ima nas muslimana ko pilote, ko one pjene na moru. Tako nas je Pengember definisao pred dolazak Deđala. Muslimana će biti kada je ko pjeni na moru. Bićete kao pjena, jer vas se neće bojati. Zašto? Zato što ćete kare voliti dunjalka, a neće želiti ahireta. Previše smo se odali parama dunjalku. Jedan je tako krenuo na ponoći, ne na ponoći, jes tu da oko ponoći, uzeo nož, to sam pričao negdje, da se obračuna sa sihir basama. S nožem, baraba bio nož, nije se bojio nog. Znaš, kad baraba krene, kojima, ko će meni šta? Kad ja sam njih čekao uštali, u gornji uštali. Kaže, one su dole došle i ušle, kako su ušle i izašle, uradile posao, kaže, ja sam se ukočio. Tek sam sebi došao kad su one otišle. A ja mu kažem, vidiš li, rekao, ovo je živo, on mi lično pričao. Ti si došao kao baraba sa nožem, mislio si ti da si ti jaki, vidi da su bile jači od tebe. Da si došao u ime Boga, ne bi to uradile. Jednom je Deriš Fendi naišao pored naš Evlija, gdje onaj cirkus bio, pa ovaj trikove pravio. Mađioničar. I kad je Derviš Efendija prošao sam dole ispod puta, nije ušao da gleda cirkus i njegove trikove. On je tuda prolazio i on je rekao, kaže, ja ne merem raditi. Ima jedan čovjek ovdje dok ne odi. Nije mogao raditi mađioničarstvo, magiju, jer je naišao vjernik. E to je bio Derviš Efendija spać, rahmetullah alejhi, da spominje njegov im, ne bi nas Allah sa njim sastavio u džennetu, sa takvim velikim vjernikom, amin, ja rahmetullah. To je bio unikat. On je u zatvoru, jeo vruć, pogače, sve bilo zaključeno. I pop je to vidio. Pop je isto bio zatvoren, ono 47. kad je udba zatvarala. I kad su spomenuli popu ime Derviša, kad je dište se na noge, njegovo ime kad se spomenu, ustanite na noge. Ja sam živi svjedok da je vruća pogača bila. On je se javdesio i klanju, a kuda je ulazio, izlazio, a nije tio da pobine. Mogu izaći zatvor kad je tio. A to su ti kerameti koje Allah daje vjernicima. Jer je Allah rekao da će pomoć vjernike, da je on štiti njih. A jedan je super razočarao, došao jednom alimu, kaže, daj, čini mi dovo da ostanem uvjeren, da budem vjernik. Pa zar nisi vjernik? Ne znam više, jesam. Znam, ajte gdje Allah kaže da će pomoć vjernicima. Ja 20 godina Allaha tražim, a nisam još dobio. Pa pošao sumnja da Allah pomaže. Ja, javi se tu. Čak, jedan je čak rekao, alim, veliki alim, jarebi, nemoj me iskušat mjesec dana da nemam šta jest, mogu posumnjati u tebe. Jer kad čovjek nema šta jesti, on je rekao, jarbi, šta je ovo? Šta sam ovo zglizu?
A kad ide ne vičeš, ni jarvi šta ovo pare dolaze, neko rekne, joj, vidi kako djeco ja to radim, kako sam ja sposoban. Nigde Boga nema kad ima, samo kad nema šta je ovo. E to govore oni što nisu uvjeri. A ti ne znaš šta te Allah, e ovo meni ne ide u glava, vjerujem da je tako. Kažu, kad ti nešto od Allaha tražiš i dobiješ, tražio i dobio, kad je trebaš reći jedan put, alhamdulillah, dobio si što si tražio. Ako ne dobiješ, trebaš 100 puta reći alhamdulillah, što nisi dobio. A mi bi rekli, šta je ovo, što ne dobivam. A znate što 100 puta da rekneš? Zato što je 100 puta bolje što nisi dobio. Jer Allah zna to što si tražio, ne treba ti. A ti misliš da ti treba, jeste razumili? Hoće dijete motor, a ti kaže dijete nije, znate bi za biciklo. On hoće motor, a ti znaš dijete da nije za motora. Pa čekaj dijete, nije još vakat. Ali ti, ko dijete, kaže, što on me da babo meni? Pa ti tražiš nešto od Allaha, možda je bolje da si i dalje bolestan. Jer ako bi ozdravio, ne bi ti više klanio. Jedan meni kaže, dobro je da sam na ograjsu, da je naletio na sihre. Kaže, ja sad stalno savda sam hodam, ja stalno Allaha dozivam. A da nije na ograjsu, ne bi on i klanio, ni Allaha dozivu. Pa je, onda se Bog doziva, da ima sihira. Tu se dove uče, tu se Allah doziva. Pa možda je to hajr, jeste razumili? Mi ne znamo, kad te nekad bi uzeli komšija, trenirate Allah sa tim komšijom. Da vidi kakav ćeš ti biti. Pa ti dadne izvrtu ženu, pa te i tu trenira. Pa dijete, vidiš čovjeka pobožno, kad vidimo dijete. Ma ne znaš ti što je njemu Allah to dao. Ne petljaj se tamo gdje ti nije mjesto. I da rekne za Hazret Omera, kaže, Alija sanja, čuli se, bilo je na Igmanu. Ali ne, nisam možda svi gledali, meni je ovo zanimljivo. Sanja Alija, ko večeras usnu, žena pred džamijom donila hurmi i kaže mu, idi odnesi pengamberu, on neko ovo podijela ashabima. Ja tamo dolazim pengamberu i dajem hurme i on meni jednu hurmu dade. Ja je pojede, a samo tako ukusna. Kaže, aj ljepote, ja zaželi drugu da reknem, daj mi još jednu i ne dade mi. I ja se onako probudi što mi ne dade poslanik hurmu. I ono, znaš, kad se probudiš, pa te san, na tebe utječe kod da je bila stvarnost. Znaš da je sana, još si pod utjecajem sna. I kaže, sutra dolazi Alija na sabah i zatiče tu ženu. Baš onaj san se realizuje. Ali nema pengambere, preselio. I kaže mu žena, Ali, sad uživo mu govori, sad nije san. Nosi ve hurmi tamo halife, Omeru da podijeli ljudima na sabah koji su došli. I ja pravo pred Omera korpu hurmi, de podijeli. I on meni dada jednu, ja pojede, baš koji snuva. Ona, ista naka. Kaže, daj mi još jednu. A kaže mu Omer, radi Allah, slušaj, kada ti je poslanik dao, ja bi ti dao. Kaže, kako ti znaš da šta sam ja sanju? Nije ga ni pitao da je sanju. A ne dam ti ja više. Kaže, a Omer, onaj ko ima svjetlo vjeri, more da zna. Jeste razumili ovo sad tu? To je poruka, znači, zato je ljepota biti vjernik. Jer vjernik, meni je davno jedan govorio, jedan primjer. Kaže, ja među 1000 muslimana mogu poznat vjernika. Ne među 1000 kafira. Među 1000 muslimana, jer on ima, kaže, posebni pogled, njegovu vedrinu, nur iz očiju. On je ljepota. Ne mere, kaže, vjernik biti nikako ružan. On gleda drugačije, sluša, on hoda drugačije. Njega kad vidiš, kad je ovog derviša efendiju vidio jedan kršćanin učitelj, negdje na predavanju, kaže, je li ono čovjek s onog svijeta? Vidio, on u njemu vidio da u njemu ima vjeri. E to je ono što nama fali. Ta ljepota vjernika je i na dunjalku i na ahiretu. I kad bude umiru, vidjet će svoje mjesto u džennetu. Hajde nek zvoni, ne smije. Jedan je tako klanio i zazvonio, kaže klanjam. I opet turim. Da rekne. Da ipak klanja. Ja. Ko ova sad tehnologija? A vidite, Omer je svom onome vojskovađu u Iraku zapovidao sa Mimberi kuće sa vojskom. Nije bilo tada mobitela. I hoću sad da kažem za kad Allah pomaže vjernike, ali nekad direktno, nekad indirektno. Kad je neko vjernik, ti u njega imaš povjerenje, ali neko mrzi vjernika sam zato, jer kad je vjernika, može mrziti samo munafik. Znači, u njemu je uvijek onaj što je nečist, mrzi čistog. Innehum nasun je tataherun. Što su mrzili muslimane kroz istoriju? Kaže, zato što su to ljudi koji se čiste. Zato što se čiste, mrzite, jer on se nečisti i mrzi tebe što si čist. Pa je to problem, ko mrzi vjernika? Pa je jedan poslovođa mrzio jednog dobrog vjernika koji u onom sistemu Titinom redovno klanju. I nikad minute nije bio bez avdesta. U Titinom vaktu, nikad minute bez avdesta nije bio. Tejemum bi uzeo ako nema vode, dok dođe do vode.
i da mu se osvijeti poslovođa, dadne mu najgore radnike da s njima radi, da kreće maltere, tako to moleri bili. Da ga baš ono na samari, evo ti najgora elita, oni propalica, pjana. Ali on vjernik, hoće da ima povjerenje u njega. Jer kad nema povjerenja, nema ni vjeri. I on njima kaže, radit ćemo ovu zgradu, toliko je para, podijelit ćemo svi zajedno. Kad uradimo, toliko ćemo dobiti. Jedan mjesec danas oni to i bi i ne bi, koliko su neradnici. Ali kad su dobili pare, pa drugi mjesec, kad je treći mjesec, kad su vidjeli koliko su zaradili, kako su dobro radili, ne mereš i otiraz posla, hoće i po noći raditi. Od najvećih neradnika, šta je čovjek napravio? Kad je to poslovođa vidio, koliko je uspio djelovati na one najgore uhljupe, da kažem, onda mu je povjerio na ono što je najpovjerljivije, ključeva od svega što je trebalo, jasno kaže, dobivu. Kao ono što sam negdje pričao, onaj što je bio jedan vjernik postio u rudniku i dolje klanja. Obično kao rudari suju da Bog sačuva. Kao niko više ne suje, prije su sovali kočijaši i rudari. Dolje se u zemlji suje, kaže, ne mere kada je zemlja sluša šta ljudi suju. A jedan je postio i klanio akšam i sad ono jedan poslovađa musliman, jer su muslimani tada mogli imati radno mjesto poslovađa, nisu mogli direktori puno biti. Tako je bilo stanje. I onda se pokaže da je on ono patriota, da je on naš. I on kaže, gore, na raport, što si to klanio ovdje? Kako ti smiješ bio u rudniku klanjati? A što ne bi dole u zemlji? Koga vidi dole u zemlji? Nije bio negdje na javno, jesu rekao, vidi ga upao parka klanio, pa ko izaziva. Čovjek postio je klanio i toga gori, Jovi poslao na raport. Kad ga je ovo vidio, mislio da je nešto zglajzao, ali on nakon u dervišane, fin insan, bio vidio na njemu, kaže, šta si ti zglajzao? Jer ko njemu dođe na raport, znači dole je neku glupost napravio. Ma ništa, kad je postio pa klanio, kaže, akšam, Ramazan. I kaže, zbog toga te, kaže, meni poslao. Kaže, ja, kaže, zbog toga te, onako ono skrušeno. E, to je kad Bog interveniše. Ovo je direktna intervencija. E, kaže, slušaj, kažem on, od sad, nećeš više dole raditi u rudniku. Sad ćeš ovdje na ovom liftu samo dugme pritiskivati, spuštati i dizati radnike. I kaže, od kuće donesi se džadu i sad klanjaj kad god hoćeš. I ko ti bude smeto, reci, jo, ovo je rekao. E, nek sad onaj dole poslovođa nešto kaže, jer je sad Jovo rekao. Ali je Bog naredio Jovi da uradi ovo, ste razumili? E, to treba nam. Da vjerujemo Bogu da će te Allah pomoći. Pa ako nije sad, za godinu, za 10, ne znaš ti, Ejube, ili sam koliko je bolovo. Ja 20 godina tablete pijem. Pa možda je hajr da umrim s tabletama, jeste razumili? Ko zna kud bi ja zglajzao da sam zdrav? Nekoga Allah čuva, a ti kaže, pa dobro, šta je ovo je, ako sam ja uvjeri, kad neko mene nazove, kad eto, klanjam, postim, imam probleme, rekao, tamam. Jer lopov neće ići u kuću gdje nima šta ukrasti. Ti si tek sad izazov šeitanu. Šta ćeš oni vidljivi tamo što se skidaju? Oni su njihovi pomagači, oni radi za šeitane. Oni su vidljivi šeitani. Jer kažemo, milen džinne ti venas, tako? I od ljudi, džina i ljudi. Njega ne mereš ureći kad je on troko, on je vidljivi naletnjak. A zato vjernik je u iskušenju. Zato je alvodosi lahul mu'min. Zato je abdest oružje za vjernika. Zato je vjernik uvijek, on je pripravan. On liježe s abdestom, ustaje sa bismilom, jer kad je ko ustane sa bismilom, on je vazdan Allahu. Ko izađe iz kuće, dvije zastave imaju. Ako si sa bismilom, vazdan si pod Allahom zaštom. A imaju šeitan svoj zastav. Ako si izašao bez bismile, vazdan si sa šeitanom. E ovdje je problem da si svjestan kao vjernik što više Allaha. Zato Pengamber je bio non stop svjestan. I kad je spavao, nije morao abdestiti ponovo. Pa kažu, ja Resulala, nisi mijenio abdest. Kad je spavao i moje oči, ne spava moje srce. Jedan je u visokom vjerniku i kad je spavao, nagmiš se, on spava, viće Allah, Allah, Allah. On nikad nije prestao da viće Allah, jer je non stop Allaha spominju. To je vjernik, to je ljepota. Kako ćeš sad to mi reći da on mora lagati, da on mora biti munafik? On je. I zato je rečeno, budi toliko uvjeriv, vjernik dok te ne proglasi budalom. Kad te proglasi da si malo otišao, dobro je. Jer ti nisi u ovoj klasici. Trebaš malo biti antiklasika, e vjernici su tu. On nije normalan za ostalu masu, za rulju, kako bi rekli, za avam, tako dalje. I zato Allah je rekao, pa neće biti isto vjerniku i griješniku. Nije isto, ni život, ni smrt. Sva'a mahjahum vama matum. Ni život, ni smrt im nije isti. Ne da pripadam, nego da znamo da vjernik kad vidi meleka, u najljepšem obliku će mu doći melek. Koji jedan kad je rekao, tako je umro, pitao ga kad je preselio, kako si umro? Ma kad je samo me jedan moj komšija, neki fini komšija, zovno ja krenuo, pa nemoj, tako mu duša izašla. On sam za njim krenuo, jer mu je došao melek u liku s njegovog komšije. U najljepšem obliku, doći meleke koji ćete salamiti.
I njegova duša će mirisati, jagmići se za njegovu dušu. I ono kad je crveno neba, kad je nebesa, plaću za vjernikom. Zemlja plaće gdje je sedu činio 40 jutara. I ona će mu biti dokaz, jer je Bogu na seždu padu. Njega voli vas i ona, jer ga Allah voli, veliki ga voli. Voli ga sve na zemlji. Jer on Allaha voli, jer on je vjernik. E to je ljepota vjernika. A griješnik kad umri, kaže, životinje se radiju. Zemlja, od njega se razrahate svi ljudi. Što je sad pod zemljom, što više nije na zemlji. I ono kad to nam padne, onda rekneš, pa jarabi, pa ljepota je biti vjernik. Što je to on prednosti griješnik? Valja pušit, valja pit. Valja drogu trošit, valja krast, valja zinalog činit. Meni jedan se svidio, skoro mi dolazio, 3 godine bio pušćenac. Pa mi dolazilo tamo u Italiji, ima toga koliko hoćeš, sam svrati, ne znam koliko se plaća. Ali slušao mene i rekao, šta ako dobiješ moždani ili infrakt za vrijeme zinalka, jer kaže iman, vjera izlazi za vrijeme zinalka. I ako bi umro u tom momentu, ode bez dina, ode vječno nevjernik. Kaže, ko meni garantuje da neće ga uzeti onaj apetit, pa da, jer šetan tebi sladi ono što je haram, pa te tek tada zadiše. A možeš u tom, kad se zadišeš i otići, znaš. A jedan rekući, kako da je Bog nam tako hoće umrti, nije on izgleda čitav, znaš. On misli da bi lako umro, tako što bi umro u zinalku. Da privodim kraju. Znači, u svakom pogledu, vjernik je svjestan Allaha Đelešanuhu i u toj je vezi. I zato kaže i posle namaza, znaš, kad se neko dobro zaljubi, njemu je sve, ja sam razmišljao, kako da bude meni isto i kad imam i kad ne imam. A ne mora biti isto. Zato što kad imaš, nekako ti draži, ljepši, a kad ne imaš, ružno se osjećaš. A vjerniku je kaže sve jedno. Pitali Omera, šta te raduje? Ibn Abdulaziza. Kaže, što mi Allah pošalje. On ništa svoje nije ni želio. E sad, kad si na tom stepenu, znaš, da ti je, ko može tako biti? Ako ste nekad bili dobro zaljubljeni dok ste mladi bili, ono pravo kad se zaljubiš, ma ti sam na nju misliš, imao para, ne imao para, bitno je da ona ima, da ti njoj dođeš i kad odeš od nje, ti opet na nju misliš, nekoliko imaš para u džepu. Ona je tebi u glavi. Jeste razumili? E ko je uvjeri tako jak? On nije uopšte opterećen. Što Ebu Hanifka su rekli kad mu je propalo sve bilo i rekli, propalo sve, kaže, alhamdulillah, pa se nasmiju. Kasnije dole za pol sata, kaže, spasili smo robu. To je brod robe, nije to malo. Kaže, alhamdulillah, pa se opet nasmiju. Pa kaže, pitali ga kasnije, što si se nasmiju, a što si rekao, alhamdulillah. Alhamdulillah, rećeš ti nekad i kad ti je teško, jel da? Znaš, ono, kad ti neko rekne, sa ne ljutim, kaže, nisam u red crku. A on viće, nisam, već sam se usta heri, a viće, nije sa ne ljutim. Ili viće, alhamdulillah, da Bog sačuva, znaš, ono, ni na što to, alhamdulillah, nije nauk. Ti vidiš kad čovjek rekne iz draga srca, alhamdulillah, a kad neko rekne ko po mrtvoj kože, alhamdulillah. Ali Ebu Hanife se čak i nasmio kad mu rekla da je propala roba. A kaže, što se nasmio i kad se propalo i kad je se spasilo. Kaže, rekao sam, alhamdulillah, onda sam sam u sebe pogledao i vidio, jel mi teško srce, jel mi žao? Pa kad sam vidio da mi nije žao, nasmio sam se. A valja to doživiti, ne mere se nasilu smijati, vidi se kad se ti smiješ, ono, a nije tipo za smijanja. A zašto je vjernik takav? Illal musallin alladine huma ala salatihim da imun. Oni koji su u namazu stalno, oni su isti i kad imaju i kad nemaju. On sad klanja jaciju i raduje se sabahu. To je vjernik, jeste razumili? Ja bi slagao kad bi rekao da se ja baš toliko radim, kad ću ponovo klanjati. Jeste. Ali valja doći na taj stepen kad se ponašaš kao vjernik, onda ti to dođe da, namazki termini. Kao radost, kao kad imaš termin sa direktorom ili sa nekim biznismenom, pa hoćeš posao dobar pogoditi, pa se ti raduješ što ćeš dobro obrnuti, pa se raduješ sastanku. Sve su to termini. I sad kad vas neko nazove ili kare morali u 12, reći imam termin. Pa nek se pita kakav termin. Pa ako bude uporan, reci imam s Bogom zakazan termin. Nek bude i s Allahom termin važan. Ne samo ovi vamo gdje ćeš se zaljubiti, gdje ćeš nešto zaraditi od ovog prolaznog dunjaluka. Eto, to je vjernik, znači, koji vjeruje Bogu i ono što Allah kaže, on je u to ubijeđen. E to ashabi su imali. Oni nisu puno čitali, ali oni su bili ubijeđeni. I to je ono kad je mogao onaj kazati perzijskom caru tamo kad je došao, kaže, čobane, što si ti došao? Šta ti hoćeš? Znaš ti koje smo mi carstvo? Kaže, ne interesujem te me. Pa znaš li koliko smo mi pokorili zemalja? Ma ne zanimate me. Kaže, ja znam šta ja imam. Pa šta čobane imaš? Pita ga, perzijski kralj. Kaže, imam vojsku koja, ako treba sutra će ti doći, više voli smrt nek ti život. E, s takvom ću ti vojskom doći. Aj se bori s takvom vojskom.
koja ne želi ovaj toliko dunjalka. I zato su tada sahabi osvojili koliko su osvojili, možda do Kine, do vama, do Evrope, dokle su došli, jer to je to ubjeđenje. Kad Muaza ibn Džebela pita, on umire, pita ga kako se osjeća, kada čuje miris dženeta. On osjeća miris dženeta, još nije ni preselio. Jer on je vjerovao da postoji dženet. Ja se nekad sam upitam, da li sam ja načistu o sudnjem danu? Da će baš biti sudnji dan, jeste razumili? Da ćeš baš biti ili u dženetu ili dženetu, pa valja smrtne muke podniti. Pa kad se tako ozbiljiš, da vidiš kako se drugačije osjećaš. Ali onda kad znaš da si vjernik, onda se nećeš pripadati. Jer Allah rekao, vela tahafu, vela tahzanu. La haufun alim, vela humjazanu. Vjernik se neće ni žalostiti, niti će tugovati. Neće imati straha. Znate šta je strah? Neće se žalostiti za onim životom što je prošlo. Jer je proživio kao vjernik. Nema žalosti za vjernika, on ne treba tugovati. Ali nema ni straha jer vidi i ide u džennet. Jeste sad razumili? Znači, za vjernika nema straha, nema tuge. A šejtan nas najviše napada kad nas je strah i kad smo u tuzi. Kad tugujemo. Mnogi ne ugrešu, žali se, neko umri, pogine, ili neka nesreća bude, tada i mene i nas sve šejtan više tada najviše napada. Ali vjernika ne može puno napada zato što vjernik je ubijeđen da je tako moralo biti. Ali ja znam da je tako moralo biti, ali teško podnosim. Znači, sve što je te strefilo, već je to zabilježeno. Zato vjernik, on ide, on je rahat. On nema šta da puno strahuje kad zna da ne mere ništa zaustaviti. Kaže, šta je ovo, kakva je ovo svjetska situacija? Pa šta to ti moraš bo zaustaviti? Šta ti moraš? Pa daj vidi šta ti moraš urati. Ne mereš ženi ništa narediti, ukući hoćeš tamo da svit popravljaš. Ne mereš djetu ništa narediti. A ti se pitaš za svjetsku situaciju. Pa da kreni prvo šta sebi moraš narediti. I svidio se jedan čovjek ovdje iz Kalesije, moj prijatelj, rekao, kako se cigara prošao? Kaže, ovako, svakom sam u životu zapovidao dok je radio. I došlo mi, da li sam dobro zapovidio, ja ću biti kod Boga kriv što je zapovidio. Pa kaže, sad sam u Pemzi da vidim šta sebi mogu zapovidjeti. I sebi naredio, nećeš pušiti, iz čista mira. Nije mu škodilo. I naredio i prošlo se. Ali bio jak. Kad ja kad sebi naredim, onda sam ga malo ufatio malo na caku. Hajde, rekao, znam da nije baš redovan u džamiji. Da rekao, sebi naredi da 40 jutara odeš na saba. Kad je mogao nahađ pješima, da rekao, do džamije, nemoj nahađa, sam do džamije 40 jutara. I tu me je zaobišao, nije tio da pričam o tome. Jer ima predaja, ko 40 sabaha klanja jedan za drugim. Neće biti munafik, ima garanciju za džennet. Što ti fali da zanijetiš, pa ako bi umro na tom, nije to imao bi nagradu. Da kaži sebi uz Ramazan još pred 10 dana ili sad po zimi. Šta je drugo rad, sam reći 40 jutara. Probaj, ona kad je djevojka rekla momku, udaću se za tebe, ali da 40 sabaha klanjaju džematu. A ona bila je ljepoca, ne smije niko se mušterija nazvati. Znaš, kada je žensko fino, ona nekad bude nesrećena. Fina cura, često ostane neudata. Jer niko se ne smije prići, svak misli ja sam ružan. Ona je ljepoca. Ovaj barabar rekao, idem pa nek bude šta će biti. Ko baraba. Ali ona njemu uvjet postavila. I on je ispunio uvjet. Dolazi, sad ga ponovo testira. Da vidi jel baš klanja, laži. Kad je rekla mu, slušaj, haj sad 40 jutara nemoj klanjati, pa će se onda udati. E onda je pošao razmišljati. Sad već naviko, osladio mu se saba. Pa nema ništa ljepše nego na saba doći, tada najčišći zrak. Tada oni munafici i oni lindohani spavaju. Ne mogu oni na saba ustati. Munaficima je teško na saba doći, kaže pingamber. Ne da se munafiku na saba doći, pa ti kontaš, onda izgleda nisam munafik, dok sam na saba došao. Pa pogledajte koja struktura ljudi dolazi na saba. Upitajte se malo, koji ljudi dolaze na saba? Koja klasika? Jel ova učena klasika ili oni sa srednjom školom, ili obični penzioneri? Jeste razumili? Pa da vidi ko onda sad pametan. Ko se to Allah odaziva na saba, kad je munaficima teško? I trebalo bi se zapitati, ja ovaj. Ne znam, nije bili ja dolaze, nisam hođa. Otkud ja znam, to je pretpostavka. Ne znam, evo, ne znam. Kad neko bi bil, ma ne znam ja. Ali ja kažem svima nama da se upitam. Zato je najbolje hođa, sebe mora testirati kad ode u Pemziju. Ja tako, onda više ne mora. Onda više nije službeno. Onda je sad, ono, ovo govorim protiv sebe, ne znam ja šta bi radio. Ali hoću reći ovo, eto, da malo sebe prispitivamo, da je ljepota biti vjernik, a ružno je biti griješnik. I te, lakše je biti vjernik nego griješnik. Kad onaj sad kad igra, recimo, volim ja poigrati. Volim ja igrati. No, onaj tako, pa to se uznaje ljudi. To, niko ne viće šta je ovo ljudi da rekne, dobro je više, pa neću igrati. I dalje se igra, po sata. A kad klenja, kaže, šta se odulju? Znaš, onaj, malo kad odulji, a mora zaigrati. Moraju na umjesto skakati u diskoteci. Svu noć će skakati. I ne žali se, kaj jesam budala, svu noć skačem.
I kaže, jesmo lako, ma nije mu lako, on je u dimu tam, tam se utuši. Valja pušit, nije lako pušit, valja se trovat. I drogu trošit. Da vidi kako nim narkoman, kako nima teško. Oni se uvrću, ali mora. I kockarima je najteži. On se svega mora proći kocke nemere. Ko je ušao u kocku da me Bog na pomoći. Ja sam u ovoj knjizi zapisao, još nisam testirao, ovo je sve za ljubav. Knjiga tu ima za ovisnost o kocki, drogi, da uči, pa da bude uporan u tome. Moramo Allah da samo ga Bog mora izliječiti od kocki i od droge. Ne zna se šta je teže, kocka ili droga. Taman da si fakultet islamski nakon završio, da si trohađa, ako si ušao u proces kocke, neš ako kutar se. Kocka i droga, ne zna se šta je teže, i vlast. Ali ovo je dvoje. Vlast, kad te skinu, ko te pita, je li ti krivo? Nisi više, dobro je. Ali droga i kocka. Pa evo ja sam zabilježio u svojim knjigama, to imate, možete kupiti komplet za 50 maraka, gdje imaju sve moje knjige. Ubrzo će mi najnovija knjiga izaći nešto, ljepota posebno. Ova je knjiga 20, morate za 10, gdje imaju te dove i moje hudbe. I ovo još da vas pitam ovdje, ja sam u Gradačcu pitao, mislim možda jesam, ko dijeli zemlju kako Bog zapovida? Ja nisam čuo nikoga da je rekao, da je pitao, hođe djeco, kad ja umrem, podijelit ćete zemlju kako je Allah napisao u Kur'anu. Nego otac kaže, djete, tebi je ova njiva, naš, tebi je kuća, tebi pola kuće, naš, čerka, tebi je to. I tako, pa sam skoro spominjao, sad put prolazi autoban kroz Klopće gori, iznad Zenice, zaobilazi Zenicu. Sad sestre su neke dobile gore u onaj odarak gdje ništa ne mene niknuti. Ko se, ajmo re, sestra i gori dobili. Ali sad se dobro platilo put tuda prošao. Sad su braća volila da su gore uzeli odorku. Ali Allah tako namiriva. Pa hoću reći, de ti podijeli zemlju, kako ovdje piše Allahove granice. Allahove granice je miraz, nasljedstvo. Miraz, hak, bereket, jok, kaže se jednoj izreci. Ali je hak. Žena što naslijedi miraza, nema čovjek sa tim ništa. More gledati, ne smije uzeti ništa. Kao što ni žena ne smije šibice dati bez čovjekovog znanja. Mora pitati jer je njegov imetak. A i čovjek ne smije od žene uzeti bez njezinog znanja. Jer je to njezino zlato, njezini imetak. To je fino razgraničeno. Tačno se zna koliko žena ima. Uzmite knjigu, pa vidite za 10 maraka, ona je 20. Da vidite malo kako su to imetak dijeli. Koliko ko dobiva, ko koga nasleđuje, ko je priči, ko nije priči. I Allahove poruke, ovdje se 88 mjesta Allah doziva vjernike. Malo da vidite u ovoj knjizi gdje Allah doziva vjernike i kakve nam poruke Allah šalje. I dole zašto šejtana i svi šejtanluka. Ovdje ćete pronaći, ovo je zbilja jeftina knjiga, a naučna knjiga. Evo, ja sam se služio drugim izvorima, pa sam prepisivo, ali evo da vi malo vidite šta Allah kaže da je njegova granca. Ne daš ti svoju među nikako kao ovo je granca. Pa da vidiš šta je Božja granca, što gaziš Allahove grance. Su jedno nama što mi to gazimo. Jedna žena je, da sad ti završim, kada je bila na sudu, prije dok je bila Austro-Ugarska, imao si birat, bio je kadija, dođeš na sud kao na smrtovnicu i pita te kadija, hoćeš li po Božijem ili po narodnom, po kojem sudu? I sad došla jedna žena, zna da će dobiti isto koji brat po narodnom, a po Božijem duplo manje dobiva, žensko od muška. I ona nije smjela reći, ne bi ja po Božijem, nego kadija, da ti rec, kako ćemo, da dobije više, ali neće dobiti više, kogod je više uzeo, nije... Fajdovu. Kogod je uzurpirao, Allah će mu pokazati da će biti donji. Zato nemojte se žalostiti ako ste manje dobili. Allah će vas pomoći. Koji ovdje sad što je put prošao? Jeste razumili? Koji je god brat bio nakaz, pa rekao ovdje je burazir, ovo je moje, do ovdje. Reci burazir, tako jest, uzmi burazire. Pa što vidi koliko će naprijed ići, ili će on ili ova ili ti. I ako ti narod ne vraća pare po dugu, samo ti... radi, pa švidi ko će naprijed. Neće nikad onaj naprijed što je dužan. Zato što neće da vrati. Neće da se izvini, neće da prizna. Pravite lopovu, ali neće naprijed. Opet će ona imat para što daje. Jeste razumili? Pa da nas Allah učini vjernicima. Hvala vam. Salamu alaikum.